radi čovjek, muškarac, sa ženama. Na poslu manje muškaraca, više žena. I on sa njom u priču. O svemu pomalo. I onda dođe se do ženidbe, ne ženidbe, on se požali na svoju ženu, ona na svog čovjeka i nađu se, molim te lijepo. I isto žene. Ona sama tamo ima nekog kolegu na poslu, malo da pročaška sa njim, kafu da, kad je pauza, popiju zajedno, šta će sama pit kafu? I onda oni se nađu. Ove dvije žene pridržavaju se svih principa koje Allah Želešanu hoće da se sačuvaju svih nevaljalih ljudi i da ne daju povoda ljudima da im išta urade. Ne daju povoda. Jer tako radi vjernica. Ne daje povod. Isto tako radi vjernik. Ne daje povod. Nego je ozbiljan i odmjeren u svemu što radi, naročito kada je u pitanju ženska strana. Naročito kada su u pitanju osobe drugog spola. Jer ako ne budeš tu odgovoran, pripremi se za ono što ljudi zovu džehennemom u životu. A to ti je kad krenu bračni problemi. Pa problemi između čovjeka i žene, pa problemi između čovjeka i porodice njegove žene i druge porodice sa djecom i počinje da se raspleće ili počinje, što kažu, raspad sistema.